Dragi moji prijatelji, nova godina je prilika za novi početak, vreme za zahvalnost, za prošlost i poverenje u budućnost. Neka vam ova godina donese mudrost, hrabrost i ljubav da kročite putem kojim je Bog namenio. Bez obzira na izazove, verujte da niste sami. Bog je vaš saputnik i snaga. Otvorite svoje srce za nove mogućnosti. Oprostite sebi i drugima i gradite život pun vere i nade. Želim vam blagoslovenu, srećnu i ispunjenu novu 2026. godinu, punu Božje milosti i mira.